U holovima i dvorištu osnovne škole Dušan Radović na Svetski dan reciklaže džakovi prepuni otpada. Oko 100 kg papira i 200 kg plastičnih flaša prikupljeno je tokom akcije Volontiramo, recikliramo, u kojoj su učestvovali đaci i zaposleni u ovoj školi. Ja sam prikupljala više plastičnih flaša i to je nama važno da bi zaštitili našu planetu Zemlje, da bi bila što čistija i lepša. Znamo da ne treba bacati flaše, da bismo trebali da poštujemo našu okolinu, da je ne zagađujemo. Prikupljeni otpad prevezen je na regionalnu deponiju Pirot. Akcija je realizovana u saradnji sa kompanijom Tigar Tires. Deca su simbolično nagrađena od strane Tigar Tiresa. U pitanju su diplome, zahvalnice za odeljenja, za pojedince, za zaposlene. Cilj nam je razvijanje ekološke svesti kod učenika, razvijanje svesti o reciklaži, a sve u cilju očuvanja životne sredine, jer su oni naša budućnost i njihova budućnost zavisi od sredine u kojoj žive. Osnovna škola Dušan Radović u Pirotu svakodnevno kroz nastavne sadržaje radi i vrši edukaciju dece kroz sve predmete u vezi ekologije. U ovoj obrazovnoj ustanovi najviše su reciklirali i tokom akcije Odvajamo, kada je škola u konkurenciji obrazovnih ustanova bila prva na teritoriji grada po količini prikupljenog otpada, tada 120 kg PET ambalaže. Tokom vikenda je realizovana ekološka akcija, ali je škola bila domaćin i takmičenja iz stranih jezika i biologije. Brankovićeva ističe da učenici ove škole beleže odlične rezultate, a najnoviji su, navodi, prvo mesto na gradskom takmičenju iz engleskog jezika, 6 trećih mesta iz biologije i plasman 2 učenika 4. razreda na republičko takmičenje iz matematike.